Samo nekoliko stotina metara dalje od središnjeg Osječkog trga još jedna uskrsna manifestacija, i to Zekin trg, koji je drugu godinu za redom organizirala Mladež HDZ-a. Naši najmlađi sugrađani dobili su priliku na Trgu slobode oslikavati pisanice, utrkivati se s pisanicama u žlici, bojati slikovnice te se pritom zasladiti. No Zekin je trg imao i humanitaran karakter. Pisanice su srećom ostale u žlici, a zabavi nije bilo kraja. Zekin trg po drugi je put razveselio najmlađe građane Osijeka. Na Zekinom trgu, kao što vidite, za naše najmlađe pripremili smo nekoliko sati zabave. Osmislili smo brojne igre kao što su oslikavanje pisanica, tradicionalno tucanje jajima, zatim najmanji traže također i čokoladne zečeve i pisanice u našem uskršnjem gnjezdu, te organizirali smo tradicionalnu uskršnju trku. Za najuspješnije mališane priredili smo priče u obliku slikovnica, koje su bile pun pogodak, pa su zečevi i pisanice ubrzo zasjale u novom ruhu. Znaš što slavimo? Znam, slavimo Uskrs. Je li gnjezdo već napravljeno kod kuće? Pa napravit ćemo ga danas na večer. Da? I što očekuješ da bi Zeko mogao sutra donijeti? Mogu li donijeti čokoladu, malo uskršna jaja i tako. Hoćete napraviti gnjezdo kod kuće? Da. Hoćete, ha? Jesi već brao travu? Aha. I što će Zeko donijeti, jel već znaš? Ja ću Lego Minecraft. Uz definirane želje i Zeko će imati manje posla, a manifestacija Zekin trg i ove godine imala humanitaran karakter. Gdje ćemo u svaku donaciju donirati podređenu slasticu, a kasnije ta sredstva iskoristit ćemo kako bi našim najpotrebnijim i najstarijim sugrađanima priredili one najosnovnije namirnice koje su potrebne u ovo blagdansko vrijeme, koje ćemo im podijeliti danas tijekom dana. Jer to je i bit blagdana, povezati se ne samo s obitelji i prijateljima, već i se onima u potrebi. Ovim putem zaželio bih blagosloven Uskrs svima onima koji slave naš katolički i kršćanski najveći blagdan.